U Niškoj tvrđavi održana je tradicionalna 25. međunarodna izložba pasa. Organizovane su specijalne izložbe za nemačke ovčare, šarplanince, dalmatince i bernardince, a na izložbama su predstavljeni psi ostalih rasa. Tvrđavom su šetali psi iz čitave Srbije, susjednih zemalja, ali i iz Poljske, Češke i Slovačke, kažu u Kinološkom društvu Niševa. Mislim da je jedan predivan ambijent. U katalogu imamo upisanih 455 pasa u 110 rasa, što je jedan rekord za nišku izložbu. Dakle, iz celog regiona, iz Evrope imamo pse. 10 sudija će biti danas u ringovima, zaduženi za ocenjivanje svih pasa. Manifestacija je završena revijom pobednika. Jedan od pokrovitelja izložbe je opština Crveni krst. Gradska opština Crveni krst je i do sada podržavala ovakve manifestacije, podržavaće i dalje, pošto u budžetu, našem programskom budžetu smo to i zacrtali. Danas takmičari su došli iz Češke, Slovačke, Mađarske, Rumunije, Turske, Bugarske, Bosne i Hercegovine, Makedonije i naši takmičari iz Srbije. Posebno nam je zadovoljstvo što iz manifestacije u manifestaciju sve veći i veći broj prisutnih je na takmičenju. Mi smo svim takmičarima poželjeli da pobedi ko je najbolji. Kinološko društvo Niševa već četvrt veka organizuje izložbu pasa, a ove godine pokrovitelji su Kinološki savez Srbije i Međunarodna kinološka organizacija.